Lider PZP-a Nebojša Medojević odbacio optužbe specijalnog tužioca za pranje novca i kazao da Milivoje Katnić zloupotrebljava svoje ovlašćenja kako bi politički progonio njega i kolegi iz DF-a. Mi smo već odranije karakterisali da je ovo što radi Milivoje Katnić akt lične osvete, frustracije i kompleksa zbog mojih javno izgovorenih riječi. Katnić je sinoć televiziji Crne Gore rekao da postoji osnovana sumnja da je Medojević počinio krivična djela i da postoji mogućnost da će zatražiti pritvor za lidera PZP-a zbog njegovog ponašanja, odnosno uticaja na svjedoke u tom postupku. Kakav uticaj na svjedoke kad nema djela? Novac je legalan, legalan novac se ne pere. On mora da prikupi dokaze da je novac u kojem se ovdje radi porijeklom iz kriminalnih izvora. Ali znate šta se ovdje dešava? Ovdje je osumnjičeni Nikolić Momir. Ima dokaze da je novac iz legalnih tokova. Dakle, on da je prodao kuću, dobio 650.000 eura i da je iz nasljedstva dobio 100.000 eura. A da je pozajmio sve zajedno 50.000 dolara. I znate šta je najbanalnije? Novac, znate gdje je taj novac uplaćen? Momiru Nikolić, u prvoj banci. Tako da, ako bi bilo elemenata pranja novca, onda bi Katnić trebao da stavi kao jednog od saučesnika Jaca Đukanovića. Medojević je najavio da će oni poslanici DF-a biti u Skupštini 29. juna kada se bude odlučivalo o skidanju njegovog imuniteta. Pitanje ukidanja imuniteta nije obično političko pitanje, niti obično, ajde da kažem tako, pitanje dnevnog reda Skupštine. To je pitanje ustavno, pitanje suverenosti jedne države i pitanje pozicije poslanika, pitanje parlamentarizma u Crnoj Gori. Tako da mi ćemo biti na toj sjednici i iznijet ćemo svoje stavove koji su apsolutno toliko jaki i toliko čvrsti, nego se plašimo da taj veliki junak iz Katunske Nahije neće smjeti da dođe na tu skupštinu. Evo, mi ga pozivamo, nema čega da se plaši. Dakle, mi ga nećemo tretirati kao što je on tretirao Hrvate u Cavtatu. Medojević je kazao da Katnić svojim postupcima pravi ogromnu štetu DPS-u i njenom lideru Milu Đukanoviću lično, kojeg je optužio da stoji iza političkog progona poslanika DF-a. On je poručio da opozicija mora da se ujedini oko DF-a i da protestima dođu do promjena.